Dobro večer, poštovani gledaoci. Gledate Dnevnik federalne televizije. Večeras objavljujemo. U Vijeću sigurnosti UN-a o provedbi Dejtonskog mirovnog sporazuma, ruski poziv predsjednicima nacionalnih stranaka, ne instituciji države. Jubilarne nagrade za delegate u Domu naroda državnog parlamenta ostaju neupitne, nisu ih se željeli odreći. Nagrade za povremeno zasjedanje i minimalan broj inicijativa za izlazak iz krize. Okončana 10-dnevna agonija, Donald Trump konačno najavio početak prenosa vlasti Bidenu. Tužilaštvo kantona Sarajevo traži ukidanje oslobađajuće presude Seferovićima u slučaju ubistva Dženana Memića. Njegova porodica poručuje, Dženan je ubijen, njegove ubice nisu Seferovići. U Banja Luci pripremno ročište po tužbi protiv Davora Dragičevića, oca ubijenog Davida. OSCE je o odgovoru pravosuđa na korupciju. Ambasada SAD-a daje punu podršku negativnom izvještaju. Šta o svemu kaže prvi čovjek VSTV-a? Raste broj zaraženih i preminulih od COVID-19 u našoj zemlji. U posljednja 24 sata više od 1000 novozaraženih, 52 osobe preminule. Delegati u Domu naroda parlamenta Bosne i Hercegovine odbili su da se odreknu jubilarnih nagrada, pa čak i u ovako teškoj ekonomskoj situaciji u državi. Teško je za građane Bosne i Hercegovine, ali za političare očigledno nije. Plata je redovna, a sjednica u najboljem slučaju ima jednomjesečno. Nema opšte većine, dakle ova dopuna dnevnog reda nije prihvaćena. Hvala lijepo. Mislim da je već evidentno, evo i na osnovu ove današnje sjednice, da se vlast u Bosni i Hercegovini nalazi u blokadi. Blokada je evidentna. To govori i činjenica da se predsjedavajući vijeća ministara Zoran Tegeltija mjesecima ne pojavljuje na sjednicama parlamenta BiH. Evidentno je da se svi važniji problemi u ovom kriznom trenutku guraju pod tepih. Ni delegati se ne mogu pohvaliti uspjehom. Ne žele se odreći jubilarne nagrade za političare. Posao lagan, a para još lakša. Prosto je nevjerovatno da kada smo izračunali da je prethodnih godina u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine potrošeno nekoliko stotina hiljada konvertibilnih maraka za jubilarne nagrade. Pazite, da li jubilarne nagrade imaju rudari, imaju ljudi u zdravstvenom sektoru, u obrazovnom, imaju ljudi u privredi, nemaju. Ne žele ni ukidanje imena ulica u Mostaru sa nazivima ustaških zločinaca iz Drugog svjetskog rata. Bili su i protiv inicijative delegata Denisa Bećirovića o angažovanju oružanih snaga BiH na državnoj granici Bosne i Hercegovine s ciljem pomoći graničnoj policiji BiH u zaustavljanju ilegalnih prelazaka državne granice. Meni je krajnje žao kad o toj temi počnemo razgovarati tek kad padne ljudski život. Ja mislim da bi to trebala biti tema svake sjednice parlamenta dok se to pitanje ne razriješi na adekvatan način. Pitanje kao što je pitanje izbjegličke krize je evidentno nešto oko čega niko stvarno ne vodi brigu. Inicijative koje su bitne za ovu državu nisu usvojene. Koliko se tu radi o inicijativi ili predlagaču inicijative, možda nam najbolje govori izjava delegatkinje Dušanke Majkić. Nijedna od inicijativa Denisa Bećirevića nema podršku. Dakle, ni jedna, ne samo ta, nego bilo koja. Dakle, on ako je ozbiljan i hoće podršku, on mora se ujediniti još s nekim da mu ga podrži. Možda bi tad mogao proći. Ovako teško da će dobiti podršku za bilo koju svoju inicijativu. Iako je održana sjednica nakon više od mjesec dana, rezultata nema. Inicijative odbijene. A novih prijedloga za rješavanje problema u državi, kojih ne manjka, nema ni na mapi. Večeras u 20 sati na okruglom stolu u Vijeću sigurnosti UN-a razgovarat će se o provedbi Dejtonskog mirovnog sporazuma, a sve u sklopu obilježavanja njegove 25. godišnjice. Učešće su uzeli svi ambasadori zemalja članica Vijeća. Prisutnima će se obratiti i Milorad Dodik, predsjednik SNSD-a. Osim njega, sastanku će prisustvovati i Dragan Čović, predsjednik ADZ-a Bosne i Hercegovine, a sve na poziv ruskog ambasadora u UN-u, koji je ovakav poziv obrazložio potrebom da budu saslušani legitimni predstavnici tri konstitutivna naroda, da bi se, kako kaže, dobila sveobuhvatna slika događaja na terenu. Upravo zbog toga Bakir Izetbegović, predsjednik SDA, taj poziv je odbio, smatrajući to ignorisanjem zvaničnih institucija Bosne i Hercegovine od Ruske federacije. Ranije su i sastancima u Zagrebu i Beogradu ignorisane državne institucije, jer su pozivani predsjednici stranaka, a ne predstavnici institucija.
Novoizabrani američki predsjednik Joe Biden može početi sa tranzicijom vlasti sa administracije Donalda Trumpa. O tome ga je pismeno obavijestila Američka uprava za opće poslove, što zapravo znači da je potvrđena njegova pobjeda. Zeleno svjetlo dao je i Trump. Biden je imenovao i prve članove svoga tima. Nakon što je Američka uprava za opće poslove, čije je i formalno priznavanje rezultata američkih izbora ključno za prijenos vlasti, poslala pismo Joe Bidenu da tranzicija sa administracije Donalda Trumpa na novu upravu može početi, novoizabrani predsjednik je predstavio prve članove svoje administracije. To je tim koji će predstavljati Ameriku onako kako je ja vidim, koja će opet biti vodeća sila na svijetu. To je tim kao niti jedan do sada. Novi državni sekretar je Antony Blinken, od kojeg očekuje da popravi određene odnose kada je riječ o američkoj vanjskoj politici, a koji su za vrijeme Trumpa značajno narušeni. Ono što će nova Bidenova administracija uraditi jeste da ponovo afirmira američko rukovodstvo, naš angažman, počevši od naše diplomatije. Ponovo ćemo biti vidljivi. Angažirat ćemo se sa svijetom, ne kako je to bilo 2009. ili 2017. godine. Blinken je inače dobar poznavalac prilika u Bosni i Hercegovini. Još u vrijeme administracije Billa Clintona obavljao je dužnost šefa ureda za izradu predsjedničkih govora, a upravo je tada rat u našoj zemlji bio jedan od najvažnijih vanjsko-političkih problema američke administracije. Stoga mnogi smatraju da je rat u BiH značajno utjecao na njegove kasnije stavove o mnogim aktuelnim pitanjima. Blinken dobro poznaje i prilike u našem susjedstvu. Bio je angažiran tokom američke intervencije na Kosovu, a često se susretao s kosovskim i srbijanskim liderima, pa i sa Aleksandrom Vučićem. U bogatoj i zanimljivoj karijeri Blinken je najviše funkcije obavljao u administraciji Baracka Obame. Bio je zamjenik savjetnika za nacionalnu sigurnost te zamjenik državnog sekretara. On je izvanredan, pametan, velikodušan, vješt diplomata kojeg poštuju širom svijeta. Znam da će uraditi odličan posao. Osim Blinkena, novi američki predsjednik imenovao je još jednog bliskog saradnika na poziciju savjetnika za nacionalnu sigurnost. Riječ je o Jakeu Sullivanu. Avril Haines nova je direktorica Nacionalne obavještajne službe, ali i prva žena na tom moćnom položaju. Nekadašnji državni sekretar John Kerry imenovan je specijalnim izaslanikom za klimu. U Bidenovom timu je i latinoamerikanac Alejandro Mayorkas, i to na čelu Ministarstva domovinske sigurnosti. Vladavina prava je jedini sektor u Bosni i Hercegovini u kojem nije bilo napretka, već je zabilježeno nazadovanje, izjavio ovo šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Johan Sattler. Evropska unija je opredijeljena da pomogne Bosni i Hercegovini da postane funkcionalna zemlja, ali i Bosna i Hercegovina mora uložiti napore. Građani nemaju povjerenja u sudstvo ni na jednom nivou, pokazale su to ankete. Nepotizma. Rade ljudi na svojim pozicijama, na tim visokim pozicijama, šta god požele. Predmet koji treba da se riješi u roku 2 mjeseca, u mom slučaju se rješava 5 mjeseci i nije riješen. Sudovi to zlaštvo, kad počnu da rade svoj posao, onda će ova zemlja izaći na pravi put. Nezadovoljni su građani, a i evropski zvaničnici. Nedostatak transparentnosti, strateških odgovora i odgovornosti neki su od najvećih problema u oblasti pravosuđa. 97% ljudi na osnovu naših anketa ne bi prijavilo korupciju. To jeste problem i mi ga moramo riješiti. To ima veze sa strahom, s manjkom povjerenja u institucije. To je veoma važan aspekt. Građani žele da niko nije iznad zakona i da se sudsko procesuiranje završava u razumnom vremenskom roku. Krajnje je vrijeme da vlasti pokažu hrabrost i naprave promjenu, kazao je Sattler, ističući da je nedostatak napretka zakočio put Bosne i Hercegovine prema Evropskoj uniji. Bosna i Hercegovina ima jasnu perspektivu pristupa Evropskoj uniji. Međutim, politički lideri trebaju ići naprijed, dajući primjer, provodeći reforme i pokazujući potpunu predanost principima na kojima je Evropska unija zasnovana. Ako politički lideri ispune svoje, i EU će ispuniti svoje, uključujući status kandidata. Da bi bilo popravljeno stanje u oblasti vladavine prava, potrebno je provesti 3 aktivnosti. Izmjene zakona o VSTV-u, donijeti zakon o sukobu interesa i ojačati zaštitu zviždača. Na Vrhovnom sudu Federacije održana je sjednica vijeća u slučaju Ljubo i Bekrija Seferović. Tužilaštvo kantona Sarajevo traži ukidanje oslobađajuće presude Seferovićima, dok odbrana tvrdi da se radi o ubistvu Dženana Memića, ali da ga nisu počinila njih dvojica.
Tužiteljstvo kantona Sarajevo, koje zastupa federalni tužitelj Vlado Mišković, uložilo je žalbu na drugu oslobađajuću presudu Seferovićima iz januara ove godine, tvrdeći da je neodrživa i da je treba ukinuti jer su, između ostalog, izvještaji određenih vještaka u prethodnim suđenjima bili paušalni i nepotpuni. Odbrana Seferovića smatra da se Ljubu i Bekriju u montiranom procesu pokušava osuditi za ubistvo koje nisu počinili. Ja ovom prilikom ponavljam da je optuženik Seferović Ljubo u tri navrata u potpunosti priznao izvršenje kaznenog djela i ne samo priznao, nego do najsitnijih detalja objasnio kako se prilike događaj desi. Radi se o teškom krivičnom djelu, radi se o ubojstvu, svirepom ubojstvu koje je zataškano. U tom zataškavanju je korišten veliki dio državnog aparata, ogroman dio učesnika pravosudnog sistema sa strane i tužilaštva i policije. Nakon skoro 5 godina porodica Memić se nada da će odgovorni biti kažnjeni. Oni znaju da je Đedan ubijen. Ja se nadam da će Vrhovni sud imati snage i poštenja kao što imao kantonalni sud i sudija Igor Todorović da ovo okonča više ovu tragediju i da odgovorni odgovaraju. Porodicu Bebić sam ja više puta primila i mislim da će tu biti i uskoro određenih rezultata. Tadić je kazala da u ovoj godini ima predmeta koji izazivaju veću pažnju građana nego slučajevi Memić i Dragičević. Očito je to glavni kriterij državnog tužiteljstva da bi radili svoj posao. Odluka Vrhovnog suda Federacije u slučaju Seferović, odnosno Memić, očekuje se u narednih 10 do 15 dana. Pred Osnovnim sudom u Banja Luci počelo je pripremno ročište po tužbi protiv Davora Dragičevića, oca ubijenog mladića Davida Dragičevića. Tužbu zbog klevete podnijeli su Dragan Lukač, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske, Darko Ilić, bivši načelnik uprave za organizovani teški kriminalitet MUP-a RS-a i Darko Ćulum, bivši direktor policije Republike Srpske. Sva trojica po osnovu nadoknade zbog klevete traže da im bude isplaćen iznos od 24.000 maraka. Ni nakon više od 2 godine slučaj ubistva Davida Dragičevića nije dobio svoj sudski epilog. Zbog pretrpljenih duševnih bolova nastalih uslijed povreda ugleda i časti, zbog klevete iznesenih u javnosti, trojica najviših policijskih zvaničnika entiteta Republika Srpska traže nadoknadu štete od oca ubijenog Davida Dragičevića. Davor Dragičević optuživao je Lukača Ilića i Ćuluma za zataškivanje istine u vezi sa ovim slučajem. Iako tuženi Dragičević danas nije bio prisutan, bit će saslušan veliki broj svjedoka, te izvedeni materijalni dokazi koji govore da postoji najvjerovatnije pozadina u ubistvu Davida Dragičevića, a većina tih dokaza upućuje na činjenice da su u tome učestvovale ili u izvršenju ili u prikrivanju institucije, tvrdi advokat Dragičevića Dragan Tolimir. Njegova izjava je konotirana tako da on za smrt Davida Dragičevića okrivljuje institucije. Pa sasvim slučajno se ova 3 lica nalaze na čelu tih institucija i očigledno je da nisu preduzmala sve potrebne radnje koje su bile neophodne. Tolimir ističe da će predložiti da bude saslušan glavni okružni tužilac Želimir Lepir. U tužbi protiv Dragičevića se navodi da su Lukač, Ilić i Ćulum ugledni građani zajednice koji časno, pošteno i predano obavljaju najviše državne funkcije. U ime grupe pitam da li je časno i predano ono što su oni uradili prije svega prema Davidu Dragičeviću na onoj sramnoj preskonferenciji. I oni ogromni protesti su samo dokaz kako oni predano i časno obavljaju svoje državne funkcije. Podsjećamo, David Dragičević je nestao 18. marta 2018. godine, a njegovo tijelo pronađeno je 6 dana kasnije na ušću rijeke Crkvene u Vrbas. Slučaj ubistva i dalje je neriješen. Jedan od zaključaka 3. godišnjeg izvještaja o odgovoru u pravosuđe na korupciju, koji je jučer objavila misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini, kaže da se ukupna slika koju nudi praćenje teških predmeta korupcije, odnosno predmeta visoke i korupcije srednjeg nivoa, može opisati kao zatajenje krivično-pravnog sistema koje je dovelo do nekažnjivosti počinilaca brojnih teških djela. Povodom ovog izvještaja u kojem je kritikovan rad pravosudnih organa i Visokog sudskog i tužilačkog vijeća u Bosni i Hercegovini, oglasila se i američka ambasada, odnosno ambasador Erik Nelson. Na Twitteru su poručili da je prezentacija OSCE-a o praćenju slučajeva korupcije sjajna i da su, nažalost, nastavljeni depresivni trendovi u pogledu efikasnosti pravosudnog sistema u borbi protiv korupcije. Dodali su da ljudi u Bosni i Hercegovini zaslužuju bolje i da pravosudni sistem u borbi sa korupcijom zahtjeva više akcije i rezultata od vlada na svim nivoima.
Ovome pričamo u narednim minutama dnevnika. U nastavku razgovaramo sa predsjednikom Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine, Milanom Tegeltijom. Gospodine Tegeltije, dobar vam večer. Dobar večer vama, dobar večer gledaocima. Evo, ukratko smo podsjetili na izvještaj misije OSCE-a. Kako vi ovo komentarišete? Ko je tačno? Evo, sve ovo, kompletan izvještaj. Pa kad je izvještaj u pitanju OEPS-a, znači ja u ovom trenutku ne mogu da ga komentarišem o njegovoj cjelini, o njegovom sadržaju, pošto još uvijek taj izvještaj nisam ni vidio, niti je razmatran na Visokom sudskom tužilačkom savjetu. Pretpostavljam da me pitate to zbog jučerašnjih tvitova kojim sam se osvrnuo na neke male aspekte tog izvještaja, iza kojih dalje, mislim, stojim. Radi se, naime, ja sam se osvrnuo samo na jedan aspekt koji se odnosi na metodologiju rada OEPS-a u pogledu činjenja izvještaja. I onda da kažem, Bosna i Hercegovina je punopravna članica OEPS-a. Dobro, i šta vam je tu sporno? Pa vidite, ono što sam, na što sam se ja osvrnuo, to je bez ocjene čitavog izvještaja, je u stvari samo bio moment u kojem se OEPS u izvještaju interferirao u određene tekuće, znači završene pojedinačne slučajeve, bilo sudske, tužilačke ili disciplinske. I tu sam postavio jednu rezervu ili zamjerku i mislim da je to nešto što narušava, znači, dignitet ili institucija ove zemlje i narušava na kraju krajeva i pravni sistem koji podrazumijeva suverenost institucija koje odlučuju o ljudskim pravima, slobodama i zaštiti prava. Da, i imate pravo i dati svoj sud. Evo, kažete, niste još razmatrali to na Visokom sudskom i tužilačkom vijeću, ali zanemaruje li se suština? Evo, ajmo nekako ostaviti po strani čija je ovo ocjena. Šta vi kažete o ocjeni rada VSTV-a? Teško je meni da govorim o izvještaju dok nisam pročitao. Znači, čitav izvještaj. Teško mi da govorim uopšte. Pa dobro, otprilike, evo, u medijima se od jučer to pominje tokom cijelog dana, ali vidjeli ste. Ta izvještaj u principu ponavlja one negativne ocjene u pogledu gonjenja krivičnih djela korupcije koje smo mi imali priliku da čujemo i na koje smo mi na kraju krajeva i sami kao Visoko sudsko i tužilačko vijeće također ustvrdili. Mi nismo rekli stanje u pravosuđu kad je pitanje gonjenja korupcije odlično, dobro i tako dalje. Upravo suprotno, mi smo to našli kao osnovni problem trenutno u pravosuđu i tražili smo i preduzmao mjere kako bi se to stanje popravilo. Prema tome, kad je sam substrat tog izvještaja u pitanju, znači nedostatak rezultata u pogledu krivičnog gonjenja, krivičnog djela korupcije, mi ne možemo da kažemo da i mi sami kao savjet nismo zauzeli maltene identičan ili sličan stav. U koje predmete se to izvještajem ulazi? Između ostalog, spomenuli su aferu potkivanja. I to je jedan od izvještaja, od predmeta. I taj, i ne znam, drugi disciplinski predmet, mislim da je Oleg Čavka, ima ih još koji su tu pomenuti. Vidite o čemu se radi. A šta je konkretno narušeno time pominjanjem? Evo, oni su za aferu potkivanja kazali i vaše oslobađanje od disciplinske odgovornosti, da je to nečuven napad na sudsku odgovornost. Gledajte. Dakle, to je to što je rečeno o toj aferi. Taj disciplinski predmet je okončan pravosnažnom odlukom nadležnog disciplinskog organa u zakonom predviđenom postupku. Bez obzira kakva je vrsta odluke, svaki građanin, uključujući i mene, uključujući i bilo kojeg tužioca ili sudiju u disciplinskom, ima pravo da se pouzda da će odluka koja bude donešena u određenom postupku u kojem on stranka neće biti preispitana van institucionalno. Znači, odluke, bilo sudske ili tužilačke ili disciplinske ili bilo koje druge, se mogu preispitivati samo institucionalno u zakonom predviđenoj proceduri, nikako na osnovu priče koja nema procesni karakter. Prema tome, ne sad samo ja, nego bilo ko. Vi nemate pravo, ni ja kao predsjednik savjeta, na čelu tog sistema, nemam pravo da komentarišem ili da se bavim pojedinačnim predmetima. A kamoli bilo ko drugi. Na kraju kažem, Bosna i Hercegovina je punopravna članica OEPS-a. Sarađujete li vi sa međunarodnim institucijama, evo kada je riječ o unapređenju pravosudnog sistema? Mi znamo koji su zadaci Bosne i Hercegovine. Morate da znate da ovaj izvještaj o kojem govorite OEPS-a je došao na osnovu odluke Visokog sudskog tužilačkog savjeta da mi dopuštamo taj monitoring OEPS-u svih tih postupaka koje se odnosi na krivičnu korupciju. U javnosti se nekako stječe potpuno drugačija slika. Mi smo potpisali sporazum sa OEPS-om o praćenju tih predmeta i praćenju krivičnih djela, procesiranja krivičnih djela. Ali uvijek nekako vrlo oštro reagujete kada god se pojavi izvještaj koji dovodi u pitanje efikasnost rada VSTV-a. Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Sattler je sa znakom čuđenja samo komentarisao vaš tweet u kojem ste osporavali ovlaštenja ili kako biste to već nazvali OSCE-a da ulazi u rad pravosuđa. Moram ovdje jasno razgraničiti stvari. Ja se uopšte nisam osvrtao na cijeli izvještaj, nego sam na jedan moment koji sam mogao da primijetim onom što je bilo objavljeno. Znači, to se odnosi na uvid, odnosno preispitivanje
individualnih predmeta. Da, to ste već kazali. Samo sam to radio, to je prva stvar. Druga stvar, kad je u pitanju OEBS ili Evropska unija, to su naši međunarodni partneri. I vidite, ja možda čitav svijet ovdje. Možete vi, može bilo ko, može ovaj kamerman ili bilo ko drugi. O meni da misli što god hoće. Može da me smatra ovakvim ili onakvim. I može da me ne poštuje na kraju krajeva. Ali ja imam kao čovjek i kao i profesionalac obavezu da poštujem sam sebe i svoje vlastiti i profesionalni dignitet. Znači i da kažem kad nešto vidim. I neću da ćutim. Ako nešto vidim da je neispravno, iako smatram da je neispravno... Vi ste nosilac pravosudne funkcije, moram vaše i nije da ćutite, pogotovo moje ne u javnosti. Kada će biti izabran glavni federalni tužilac? Šta je tu sporno? Jesu li do ovog momenta otklonjene sve prepreke za imenovanje? Mislim da je ta priča o izboru glavnog federalnog tužilaca ušla u jedan klasični, već poznati, prethodni spin koji je imao jednu vrstu kontrapropagande protiv jednog kandidata. Taj će izbor biti završen. Kada? Znači, mi smo dali rok od 60 dana za te sedmice na kojoj smo o tom odlučivali. To je bio 23. oktobar. Ne znam tačno koji je bio datum, ali 60 dana od te sedmice kako bi izvršena je zakonodavna vlast na kraju krajeva imali priliku da popune ta nedostajuća mjesta kako bismo imali puno čistiju situaciju. I mi ćemo taj rok koji smo dali tom prilikom sačekati. Istovremeno smo uputili i pisma OHR-u i Ustavnom sudu Federacije zahtijevajući da čujemo i šta oni misle o tom. Šta su oni vama kazali? Pa mislim da su, kad je pitanje OHR-u, on je stava da mi trebamo da idemo u taj izbor, da ne postoji prepreka da uđemo u izbor. Oko samog pitanja nacionalne zastupljenosti, oni su stava da je pozicija, da se kao utvrđena mogu uzeti samo pozicije Ustavnog suda, Federacije Bosne i Hercegovine, zastupničkog doma, u svakom slučaju ne premijera, sad da ne nabrajam sve. Dobro. Znači ne premijera, dok Ustavni sud Federacije imao je prilično rezervu u svom mišljenju i rekao je on ne može da daje mišljenja zvanična, ali on u ovom trenutku ne može da se izjašnjava šta je to, da li je ova pozicija premijera popunjena ili nije sa kandidatom iz reda bošnjačke, premijerom iz reda bošnjačke nacionalnosti, nego sa sigurnošću može da tvrdi samo da su ove tri popunjene. Znači on se nije upustio u procjenu uopšte ove pozicije premijerske. Samo je dao ocjenu o popunjenosti u ovom momentu, jel, iz kojeg... On je rekao šta on smatra da se u ovom trenutku može sa sigurnošću reći da je popunjeno. A ovo je ostavio kao eventualan prostor za debatu. Ali da kažem, u konkretnom slučaju, da ne govorimo samo o nacionalnosti, mi u ovom slučaju imamo dva izuzetna kandidata koja su ostala u užem izboru po broju bodova za izbor glavnog tužioca. Između njih je razlika 0,6, odnosno 0,7 bodova. I mi ćemo sasvim sigurno izabrati novog glavnog federalnog tužioca. Koji će to biti? To će odlučiti članovi savjeta svojom raspravom i glasanjem. Ali je jako, jako loša praksa da se i pred sami izbor prave, znate, medijske konstrukcije, ja sam s nekim to bio u nekom restoranu pa sam dogovorio da neko bude izabran, kako bi se taj neko doveo u situaciju da sad čitav savjet treba da dokazuje svojim odlukama da to nije istina. To znači, to je kontrapropaganda. On vam kaže, vi ste to dogovorili, ako se to izabere, vi ćete potvrditi da je taj neko koji je to napisao bio u pravu. E onda biste sad vidjeti, jel trebali da dokazujete da taj neko koji je to izmislio, spinovo... Dobro, vi ste s pravom uputili pisma i OHR-u i Ustavnom sudu Federacije. Naravno, mislim, tu radi se ispravno. Važno je da su prepreke otklonjene, da će sve biti ispoštovano onako kako ste i kazali u roku. Podsjetili smo, malo prije vi ste sami kazali da situacija u VSTV-u nije sjajna. Koliko će izmjene zakona o Visokom sudskom i tužiločkom vijeću Bosne i Hercegovine unaprijediti sam pravosudni sistem? Nisam ja rekao da situacija u VSTV-u nije sjajna, nego u pravosuđu nije sjajna, kad je u pogledu korupcije, imam svoje mišljenje o radu Visokog sudskog tužilaštva, šta god OEBS ili Evropska unija napisala u svojim izvještajima. Šta mislite? A možete li mi samo to kratko? Ja mislim da sam Visoki sudski tužilaštva radi dobro svoj posao. Radi dobro svoj posao. Onda da vam kažem, ako govorimo o pitanjima korupcije, apsolutno je problem. Apsolutno nismo zadovoljni što se dešava po pogledu gonjenja korupcije. Međutim, kad je to korupcija postala problem? Pazite, Milan Tegelti je ovaj savjet došao od 2014. godine. Je li to od 2003. godine? Ja sam od početka u pravosuđu. Pa dobro, vi ste bilo trenutno na čelu VSTV. Evo, pa nije, gledajte, znate kada su nastali problemi i kad se počelo problematizovati pitanje gonjenja korupcije. Moramo počelo... da se bavimo onime što predstoji. Moram vam reći samo da vam pokažem zašto je to je pokazatelj. Kada je to počelo? Počelo je onda kada se pravosuđe počelo baviti i funkcionerima koji su bliski stranke Demokratske akcije. Dok se nisu bavili s njima. Opet politika, jel? Sve je činjenica. I imate stranku koja je to otvoreno zagovarala. I ne mogu ja da se pravim da se to nisam čuo. Kao što, kad je pitanje izvještaja OEBS-a.
To sam čuo, to sam vidio i to sam mogu čuo svaki dan. A da, bilo je takvih slučajeva na području cijele Bosne i Hercegovine, slučajeva koji apsolutno nikada nisu dovedeni niti pred pravosudni sistem Bosne i Hercegovine, niti okončan, niti su podignute optužnice i tako dalje, ali vi to možda znate bolje od mene. Većina ovih funkcionera današnjih koji su na funkcijama su u nekom trenutku bili optuženi pa oslobođeni. Vidite, većina njih, i Dodik, i Čović, i Radončić, i tad to nije bilo problem. Bilo ih je. Hoćemo se samo još kratko vratiti na izmjenu zakona o VSTV-u kao jednom od uslova naše zemlje za evropski put. Pa vidite, izmjene zakona o VSTV-u su nešto što je Visoki sudski tužilački savjet inicirao 2018. godine već treći put. Znači, napravio inicijativu koja je u saglasnosti sa peer review preporukama Evropske unije i sa preporukama Venecijanske komisije. Sada ovo što predlaže Evropska unija je neka skraćena verzija. Neke hitne, interventne izmjene zakona i mi smo tu dali svoje mišljenje, gdje smo mi generalno podržali intenciju donošenja tih interventnih odredbi, međutim iskazali smo određene svoje rezerve, odnosno određena rješenja u tom, kako bismo sutra ne bismo došli u situaciju da nam te odredbe koje su u tim skraćenim verzijama tog zakona naprave nemogućnost rada. Gospodine Tegeltija, hvala vam što ste izdvojili vrijeme i govorili za Dnevnik federalne televizije. Hvala vam. Predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine Milan Tegeltija bio gost Dnevnika 2. U narednim minutama o pandemiji koronavirusa u Bosni i Hercegovini u posljednja 24 sata registrovano 1186 slučajeva zaraze koronavirusom, što predstavlja rast, nažalost, u odnosu na jučerašnje podatke kada je zabilježeno 547 novozaraženih u Federaciji, 717 pozitivno, prijavljena su 22 smrtna slučaja. U Republici Srpskoj virus je potvrđen kod 412 osoba. Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 27 smrtnih ishoda. U Brčko distriktu registrovano je 57 novih slučajeva zaraze, a preminule su 3 osobe. Iz Sveučilišne kliničke bolnice Mostar potvrđeno je da su odbili donirane respiratore iz afere Srebrna malina. Kako kažu, ponudu su odbili jer prema procjeni anestezijologa SKB-a Mostar takvi uređaji ne mogu biti od koristi pacijentima. Sveučilišna klinička bolnica Mostar je odbila ponudu donacijskih respiratora iz razloga jer je po procjeni naših anestezijologa takvi uređaji ne mogu biti od pomoći našim pacijentima. U principu postoji i opravdana sumnja da mogu ugroziti njihovo zdravlje. Svi naši anestezijolozi iz Sveučilišne kliničke bolnice Mostar potpisali su izjavu kako ne žele rukovati takvim uređajima jer nisu za adekvatnu kliničku uporabu. Koronavirus u zemljama regije ne posustaje. U posljednja 24 sata u Sloveniji od posljedica zaraze koronavirusom preminulo 59 osoba, što je najveći broj preminulih u jednom danu od početka epidemije u toj zemlji. Zabilježena su 1302 nova slučajeva zaraze. Hrvatska bilježi 47 smrtnih slučajeva i 2323 novozaraženih. Tamošnji zvaničnici najavljuju nove, oštrije mjere. Situacija je ozbiljna i u Srbiji, gdje je nastavljen porast broja novozaraženih. Zabilježena su 6842 nova slučaja zaraze, a još 37 zaraženih je preminulo. U toj zemlji večeras na snagu stupaju nove, oštrije epidemiološke mjere. Uoči Dana državnosti Bosne i Hercegovine građanima su čestitke uputili članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović i Željko Komšić sa akcentom na budućnost Bosne i Hercegovine. Zbog svih žrtava koje su za ovu zemlju pale, poručuju, nemamo pravo da gubimo nadu u domovinu Bosnu i Hercegovinu. Iz tog civilizacijskog podviga i danas možemo izvući pouke. Budućnost Bosne i Hercegovine nije u nacionalnim, političkim, niti ideološkim podjelama. Ako ponovo želimo biti dio modernog i civilizacijski naprednog dijela svijeta, morat ćemo više uvažavati jedne druge. Morat ćemo se odreći uskih, političkih, pa i stranačkih interesa da bi sačuvali državu za koju su pale tolike žrtve. Trebamo se okrenuti pozitivnim i konstruktivnim procesima, daljoj unutrašnjoj reintegraciji naše države, njenom ekonomskom razvoju i integraciji u Evropsku uniju i NATO savez. To je u interesu svih naroda i građana Bosne i Hercegovine i vjerujem da to vrijeme dolazi. Zbog utvrđenih nepravilnosti bit će izvršeno novo brojanje glasova na više biračkih mjesta u zemlji. Odluka je to sa današnje hitne sjednice CIK-a. Tako će u glavnom centru za brojanje u Zetri u četvrtak biti ponovo prebrojano 13 biračkih mjesta. U Sarajevu će ponoviti brojanje na po jednom ili dva biračka mjesta u opštinama Novi Grad, Centar, Novo Sarajevo i Ilijaš.
Zahtjevi za ponovno brojanje glasačkih listića koji su stigli za Travnik, Banoviće, Veliku Kladušu i druga mjesta su odbijeni jer su preuranjeni sa obzirom na to da brojanje glasačkih listića još nije zaključeno. A stranke Narod i pravda i Nezavisni blok kažnjeni su sa po 1000 maraka zbog oglašavanja putem društvenih mreža tokom izborne šutnje. Danas je održan prvi sastanak Sarajevske četvorke i nezavisnih zastupnika Damira Nikšića i Damira Marjanovića nakon lokalnih izbora. Tema sastanka bila je uspostava vlade kantona Sarajevo. Nakon sastanka rečeno je da su se pregovarači prvo bavili programom rada za koji su se složili da mora biti gotov do kraja radne sedmice. Osim toga, razgovarali su o funkcionalnosti vlade, pravljenju dva ministarstva obrazovanja, ali i spajanju ministarstva prostornog uređenja i komunalne privrede u jedno. O mnogim imenima za novog premijera kantona Sarajevo još se samo špekuliše, međutim zvaničnih informacija i dalje nema. Naš zajednički stav je da se rukovodimo istom procedurom kao i formiranju prethodne vlade, dakle da u prvi plan stavimo program, a da se onda ljudi uklapaju u program. Razgovor je bio o funkcionalnosti vlade kantona Sarajevo i tu smo postigli dogovor o tome da se Ministarstvo obrazovanja podijeli u dva ministarstva, jedno koje će se baviti visokim obrazovanjem, naukom i mladima i drugo koje će se baviti predškolskim, osnovnim i srednjoškolskim obrazovanjem. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović odlučio je da iz vlasti izbaci SDA i ASDA i formira novu većinu. Gradonačelnik planira pomiriti i opcije HDZ-a, BiH i DF-a i time stvoriti relaksirajuću većinu i promijeniti vlast u ovom kantonu. Potvrđeno je ovo za našu televiziju iz kabineta gradonačelnika. A Skupština Zeničko-Dobojskog kantona usvojila je ostavku Mirze Ganića, koji je na proteklim lokalnim izborima osvojio poziciju gradonačelnika Visokog. Iako je premijer podnio ostavku, vlada kantona ostala je u istom sastavu. Opozicija je negodovala tražeći da bude promijenjen član na osnovu kojeg ostavka premijera u ovom slučaju ne povlači i razrješenje ministara u vladi. Skupštinska većina za sada je zadržala vladu do izbora novog premijera. 46% mladih želi da ode iz Bosne i Hercegovine i to što prije njih 82% do kraja ili početka naredne godine. Razlozi poznati: nezaposlenost, kvaliteta života, obrazovni sistem. Rezultati su to istraživanja provedenog u okviru projekta Učinak krize COVID-19 na stavove i životne uslove mladih u Bosni i Hercegovini, a koji su predstavljeni tokom javne diskusije koju je organizovala Westminster Fondacija za demokratiju u okviru programa u saradnji sa vladom Velike Britanije. Ukoliko se trend iseljavanja nastavi, to će u budućnosti donijeti niz socioekonomskih problema, od kojih neki već danas primjetni. Pritisci na penzione fondove, na zdravstvene službe i službe socijalne zaštite. Bosna i Hercegovina gubi, ponovo po ovom istraživanju koje je Westminster fondacija radila, između 600 i 800 miliona eura godišnje na obrazovanje kadra i ode iz Bosne i Hercegovine. I upravo ono što sam ja do sada imao priliku da vidim i iskusim kroz istraživanje, kroz iskustvo zapravo, da Bosna i Hercegovina kao sistem, kao država, mlade ljude, visoko obrazovan kadar smatra dobrim dijelom konkurencijom, dakle samima sebi. Dnevnik je završen, sportske novosti u narednim minutama donosi Lemana Rašić. Vama hvala na pažnji, lijep pozdrav.